Radili na organizaciji kluba, odnosno doveli smo nove mlade trenera u našu akademiju. Organizovali smo tu trenom Filipom Đorđevićem. Trenom Pavlom Panovićem. Aleksom Negovanovićem. Bravo, Aleksandre. Plaketu kluba za doprinos ugledu kluba, postignute rezultate i osvojenu zlatnu medalju na Evropskom juniorskom prvenstvu ove godine dobijaju prvotimci Luka Cerovina. Altin Islamović. I Pavle Kuzmanović. Ali dobro. Bravo, bravo. Vidimo svoje podobnike. Čestitamo, pojedinačno. Cero. Da se ne vraćamo. Zajedno.